Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Infoplus. I danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktualne teme. Ovo su vijesti dana za 17. april. Oprečne ocjene građana o borbi protiv korupcije i kriminala. Vršnjačko nasilje u Crnoj Gori svakodnevno u porastu. Na tapetu stanje u sektoru bezbjednosti. I s jutra pretežno oblačno. Crna Gora hronično pati od problema organizovanog kriminala i korupcije. Da li se građani Podgorice osjećaju bezbjedno i šta misle o borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala, pogledajte u anketi koju je pripremila koleginica Adela Mulić. Pa čini mi se da je bolje. Hvala. Nije se ono sad uvuklo, to je od rata. To je počelo od rata kada su ovi koji, najveći dio njih, ne ova omladinovi poletarci, Dritani i Bečići, tako kad to kažem, mislim ove mlade ljude koji tada narođeni nisu bili, ali su odlično prihvatili tu igru i uklopili se. Dakle, kriminal posle rata je redovna pojava. U tranziciji koju smo mi, i to je redovna pojava, ali to ne znači da treba za njega imati razumijevanja, nego se žestoko boriti. Ovi ljudi se žestoko bore za Crnu Goru, a borba protiv kriminala uglavnom im služi kako bi dobili podršku naroda. Pa, sumnjam, nemam poverenja u institucije da se i dalje. Mislim da je organizovani kriminal baš onako pustio korenje u sve pore, tako da... Kao građanima imam utisak da nije, da bi moglo biti bolje, ali nisam puno upućena, ne pratim puno. Ima, evo, Dritan je navalio samo tako. On će riješiti taj problem. Ne bih to komentarisala, ali iz priloženog se sve vidi izda. A kako cijenite stanje bezbjednosti u Crnoj Gori? Pa što se mene lično tiče, sve je bezbjedno. Ko je pošten, bezbjedan, ko je nije, se pazi. Prijatno, hvala. Pa ja lično mislim da i nema. Zašto? Pa nešto se pokrenulo, ali ne do kraja. Svi ti koji su donekle procesuirani nisu tamo gdje bi trebali da budu. Pa u zadnje vrijeme primjećujemo da je značajne rezultate na tom planu. Mislim, to ohrabruje u svakom slučaju. Borba protiv organizovanog kriminala je, što kaže, nikad završen proces. Samo pitanje je da li imamo dovoljno snažne institucije koje mogu da se izbore s tim. Ali mislim da ovo je tek jedan početak, da će stvari ići na bolje. Mislim da će biti još mnogo otkrivenih. Naravno. Mislim, po ovome što sad možemo da primijetimo, da je ovo tek jedan početak i da će u nekom narednom periodu ti rezultate biti još značajniji i da će situacija sveukupno biti bolja. Teško je ovo istrijebiti. Da je borba krenula, ali nije baš tako jaka. Pa ja se nadam da ima. Kako bi ocijenio stanje bezbjednosti u Crnoj Gori? 10 od 10, nek bude 9. Ja mislim da se pretjeruje s tim, jer borbom protiv kriminala bave se svi ministri u vladu, a ne oni koji su samo za to zaduženi. I dosta nejasnih stvari ima. I u principu treba svako onaj ko se bavi kriminalom treba da odgovara. Ali normalno postoje institucije koje utvrđuju i okrivljuju. Ja sam oduševljen s ovim što sam čuo sad ovo na televiziju. Samo da nastave i sve će doći na svoje mjesto. A kako bi ocijenili stanje bezbjednosti u Crnoj Gori? Pa, ja se nadam da će da bude bolje. Bolje, sad. Trebalo bi. Hvala. Bio sam, imao sam čas 4 puta u Švajcarsku. 4 puta sam u Švajcarsku bio, ja sam se oduševio. Tamo nisam mogao da vidim u Cirih, u Bolen i onaj, da je neko bačio od pušak cigara. Pa ja mislim da ima i da bi trebalo još više. Ali ima, ovo su prvi put neki dobri potezi u zadnje 15. godina. Kako bi ocijenili stanje bezbjednosti u Crnoj Gori? Pa šta znam, solidno. Pa mislim da niko nije dovoljno bezbjedan. Zašto? Pa ne znam, mislim da upravo to što se događa u policiji je dovoljan dokaz da vidimo da
sve nije kako treba, a kako će biti, to nek vide vlasti. Skupštinski odbor za odbranu i bezbjednost nastavit će sutra kontrolno saslušanje čelnika vlade, policije i pravosuđa povodom stanja u sektoru bezbjednosti. Na sjednicu su pozvani premijer Dritan Abazović, ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić, glavni specijalni tužilac Vladimir Novović i načelnik specijalnog policijskog odjeljenja Predrag Šuković. Kontrolnom saslušanju prisustvovaće i doskorašnji direktor uprave policije Zoran Brđanin, VD direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost Boris Milić i ministar pravde Marko Kovač. A ostale vijesti sa političke scene donosimo u narednom prilogu. Novoizabrani zamjenik gradonačelnice Podgorice Danilo Šaranović najavio je da će revizija financijskog i administrativnog poslovanja svih organa uprave, javnih ustanova i privrednih društava, čiji osnivač glavni grad, biti jedan od ključnih prioriteta u radu. Redoslijed koraka je sljedeći. Prvo je neophodno da interna revizija saglasno zakonu uradi svoj dio posla, a nakon toga odlučit ćemo potrebi dodatne eksterne revizije. Tu se ne misli samo na rad prethodne gradske uprave, već i onih prije njih koje su ostale zapamćene po spornim tenderima, aneksima ugovora i štetnim privatno-javnim partnerstvima sa omiljenim privrednicima bivših gradskih vlasti, kazao je Šaranović vijestima. Generalni sekretar Pokreta Evropa Sad Boris Pejović kazao je da su Crnoj Gori neophodni parlamentarni izbori nakon koji će uslijediti deblokada institucije. Kako istakao, Crnoj Gori je neophodna politička stabilnost kako bismo u narednom četvorogodišnjem mandatu imali vladu posvećenu ubrzanoj dinamici privrednog i ekonomskog razvoja i afirmaciji vladavine prava. Nova vlada bi imala prioritet da zemlju vodi ka punopravnom članstvu u Evropsku uniju i da uz obezbeđeni bolji standard za sve građane uspješno završi borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, naveo je Pejović. Predsjednik Pokreta za promjene Nebojša Medojević istakao je da se Crna Gora bez suočavanja sa stvarnim problemima neće brzo oporaviti. Voljeli me ili ne, vjerovali ili ne, ja pričam samo istinu, ma kakva god ona bila, gorka i neprijatna. Ako ne znamo istinu o stanju zemlji i društvu, kako možemo znati terapiju i krenuti putem oporavka? Bez naše katarze i suočavanja sa stvarnim problemima našeg društva nećemo krenuti pravim putem obnove i oporavka. Kad svima bude jasno, bit će kasno, naveo je Medojević. Nekadašnja poslanica Snežana Jonica kazala je da nije mogla vjerovati da će biti žrtva političke diskriminacije i to od strane partije u kojoj je provela više od dvije decenije. Nisam mogla vjerovati da će moja tadašnja partija SNP odmah po dolasku na vlast početi da se bavi političkom diskriminacijom i svim onim protiv čega smo se nekada zajedno borili dok je DPS bio na vlasti, navodi Jonica nakon presude da je nezakonito dobila otkaz u Luci Kotor. Ali, ističe ona, vlast mijenja ljude i partije. Tako sam ja od autora amandmana o zabrani političke diskriminacije došla do toga da budem korisnik te norme, a moja nekadašnja partija u liku krvavca diskriminator. To nije ona bolja i pravednija Crna Gora za koju smo se zajedno borili, niti ovakav SNP partija u kojoj sam provela 20 godina, kazala je Jonica. Vršnjačko nasilje u Crnoj Gori svakodnevno je u porastu i predstavlja jedan od gorućih problema našeg društva. Poslednji primjer maloljetničke delikvencije zabilježen je u baru kada su pretučeni sportisti iz Sarajeva koji su u Crnu Goru došli na pripreme. Majka jednog od prebijenih maloljetnika, novinarka Arduana Pribinja, Zadrije televiziju ističe da su kao porodica u šoku i zatečeni. Majka Haruna Kurića, mladića koji je napadnut u baru, Adruana Pribinja, novinarka Al Jazeere, ističe da je svjesna osjetljivosti političkog i socijalnog trenutka u Crnoj Gori i upravo zato naglašava da duboko vjeruje da je ovdje riječ isključivo o maloljetničkoj delikvenciji i da nema nikakve druge pozadine. Međutim, ono što je posebno brine jeste informacija da su sva četvorica napadača već pušteni na slobodu. Ono što mene brine, u stvari, oni meni nisu rekli ništa što bi mene utješilo. Meni su rekli da su ova četverica mladića koji su maloljetni već pušteni jer oni nemaju zakonske osnove da budu zadržani. To je ono što mene brine, ponavljam, zbog toga što je moj dijete još uvijek dole i ostala djeca iz atletskog kluba Sarajevo. Sad, ko nama garantuje da su ta djeca sigurna? Mi želimo, sad kažem vam, ponavljam, želimo vjerovati da je u pitanju samo neko vršnjačko nasilje koje neko može iskontrolisati. Prije svega porodica, pa onda naravno i nadležne institucije. Ali ako vi nemate adekvatne zakonske okvire,
na osnovu kojih trebate adekvatno da reagujete u ovakvim situacijama. To znači da ni mi nemamo garancija da su naša djeca sigurna, odnosno to znači da ni vi nemate garancija da su vaša djeca sigurna, da se ovo sutra neće desiti nekom od djece u Crnoj Gori, možda na gori način nego što se desilo našoj djeci. Prema riječima Pribinje, njen sin Harun je sada dobro, ali pomalo razočaran u današnju omladinu, jer ovo zasigurno nije način na koji treba da se odnosimo jedni prema drugima, već bi trebalo svi da budemo prava raja. Nama i dalje nije poznat razlog zašto su nas napali. Kao što sam vam već rekao, Raja, ja se osjećam dobro. Sada nam je najveća briga naš kolega koji se nalazi u Sarajevu. Čekamo te dobre vijesti od doktora i od njega da je on dobro i da će se nešto poduzeti u smislu da će biti bolji i da će se brzo oporaviti. Ja sam sa Harunom u konstantnom kontaktu. Harun je prije svega duboko razočaran. Ovo zbog onog što se desilo, zbog toga što on jako voli Crnu Goru, on voli Crnogorca, on tamo često dođe s svojim tatom koji je muzičar i upoznao je i prijatelje tamo i on se radovao ovom dolasku i sportskim pripremama i zbog toga što je planirao sresti neke od svojih prijatelja. I sad je on prije svega u velikom šoku šta se desilo, zašto je u Crnoj Gori napadnut, koji je razlog za to, zašto su ga napali njegovi Crnogorci. Mislim, razumijete, na toj osnovi on je u šoku i ništa mu nije jasno. S druge strane, u ne tako dobrom stanju nalazi se drugi napadnut dječak, Harunov drug Alija, koji je zadobio ozbiljne tjelesne povrede i danas se nalazi na operacionom stolu u Sarajevu, dok su njegovi roditelji vidno potrešeni. Drugi dječak je, mislim, duboko traumatiziran. Njegovi roditelji su mi rekli da on ne može uopće da zaspi mirno, da se dijete trza, stalno istišće šake i da on je trebao, tako mi je rekla majka malog Alije, trebao je, pošto je 9. razred osnovne škole, doći u bar na ekskurziju, ali kaže to više ne dolazi u obzir. Također mi je rekla da ne zna kako će se dijete spremati uopće za eksternu maturu, zato što je duboko traumatizirano i pod stresom. Vršnjačko nasilje samo po sebi je mnogo veći problem nego što ono izgleda u određenom trenutku i ostavlja dugotrajne posljedice ne samo po žrtve nego po čitavo društvo, jer kada nasilnik ostane bez adekvatne kazne, on automatski dobija poruku da mu ovakvo ponašanje prolazi i samim tim nastavit će sa maltretiranjem. Negdje se mora podvući crta, zaključuje Pribinja. Budva je spremna da dočeka veliki priliv turista. Trenutno u tom gradu boravi 12.000 turista, od čega je oko 7.800 gostiju u privatnom smještaju, dok 70% te brojke čine gosti iz Rusije. Tako ističu iz turističke organizacije opštine Budva. Predstavnica turističke organizacije Budva Tijana Kotorac kazala je da se predsezona pokazala veoma dobro. Naglašava da u hotelima prednjače gosti iz Izraela, Njemačke, Srbije i Rusije, pa ta tržišta zauzimaju prva 4 mjesta. Što se tiče glavne turističke sezone ili nekog perioda koji nam sada slijedi, tradicionalno su uskršnji praznici vezani za organizovane grupe dolazaka u našim hotelima. Očekujemo goste koji će nam doći posebno sa područja iz zemalja zapadne Evrope, to su oni gosti koji vole predsezonu, to smo sada imali priliku da čujemo i na sajmovima koje smo posjetili. Dakle, turisti iz zemalja zapadne Evrope i centralne Evrope vole period predsezone, period postsezone, prosto ne vole da budu dio one velike gužve. Kotorec je ukazala i na izazove koje donosi sezona u turističkoj metropoli kakva je Budva, te se nada da će turistička organizacija zajedno sa lokalnim službama i opštinom uspjeti da riješi te probleme. Pred nama je sada jedan novi izazov pred Budvom i turističkom organizacijom, svim lokalnim službama, opštinom, u onom krajnjem i jedinom u stvari smislu, to je da odolimo svim izazovima koje nam pruža u stvari i koje će nam donijeti ova turistička sezona po pitanju broja ljudi koji će se sliti u Budvu, za koju znamo da je najatraktivnija turistička destinacija. Dakle, moramo se potruditi da obezbjedimo i koliko je toliko normalan saobraćaj i pristup gostiju našoj destinaciji i naravno sve sadržaje i sve aktivnosti na ovom području kakve gosti zaslužuju. Turisti iz različitih krajeva svijeta već sada borave u Budvi, a među njima su i gosti iz Italije, Njemačke, Norveške, Poljske, Srbije i Rusije. Dolazimo sa Sicilijem. Ovo nam je prvi put u Crnoj Gori. Nevjerovatno je. Imate planine i more. Sve je lijepo. Mislim da ćemo ponovo doći u novembru i ostati na duže.
Dolazim iz Norveške. Već 20 godina dolazim ovdje, tako da mi je grad jako poznat. To što dolazim već 20 godina pokazuje koliko mi se sviđa. Dolazimo iz Njemačke, Bavarske. Prošle godine smo ovdje došli motorima i bilo je prelijepo. Pa smo i ove godine došli, ali sada avionom. Iz Beograda sam. Nisam bila u Budvi 30 godina. Dosta se promenilo, dosta se izgradilo. Ono što mi se malo ne sviđa, ima previše stranaca, ali svakako mirno je, more, lepo je. Prema dosadašnjim najavama, iz turističke organizacije Budva ističu da će ova predsezona, sudeći po rezultatima koje bilježe, biti bolja nego što je bila prethodna. A ostale vijesti koje su obilježile današnji dan pogledajte u narednom prilogu. Slavica Ščekić, sestra ubijenog policijskog funkcionera Slavoljuba Ščekića, ogorčena je na činjenicu da ni nakon 18 godina od ubistva njenog brata nije učinjeno baš ništa da se taj zločin rasvijetli. Ona je poručila da neće odustati dok počinioci ne bude odgovorni za nedjelo koje su učinili. Borba za pravdu za mog brata Slavoljuba duga 18 godina i još traje, bez naknada da će se brzo okončati, jer kakvo je stanje u državi, borba za pravdu trajeće još dugo, poručuje Slavica Ščekić. U saobraćajnoj nezgodi na putu Herceg-Novi Nikšić u blizini Vilusa povrijeđene su dvije osobe. Povrijeđeni su prevezeni u Nikšićku opštu bolnicu i nijesu životno ugroženi. Do udesa je došlo kada je, iza sada nepoznatih razloga, vozilo Herceg-Novskih registarskih tablica skrenuo sa puta i udarilo u stijenu. Plavska granična policija zaplijenila je kod graničkog prelaza Grnčar više od 54 kg marihuane. Iz policije je saopšteno da je nepoznata osoba koja je prenosila drogu nakon što je primijetila policajce dala u bjegstvu, pri čemu je bacila teret sa marihuanom. Policija intenzivno radi na identifikaciji, lociranju i procesiranju pomenutog lica, navodi se u saopštenju. Vazduh u Pljevljima i u martu bio je loše kvaliteta, podaci su iz redovnog mjesečnog izvještaja koje objavlja Agencija za zaštitu životne sredine. Na kvalitet vazduha najviše negativnog utjecaja, pored velikih industrijskih i energetskih objekata kao što su rudnik uglja i termoelektrana, ima i rad glavne gradske kotlarnice i preko 4000 individualnih ložišta koja kao gorivo koriste ugalj. Suđenje bivšem predsjedniku opštine Tivac Siniši Kusovcu zakazano je za 3. maj u Podgoričkom višem sudu. Specijalno državno tužilaštvo podiglo je sredinom septembra prošle godine optužnicu protiv Kusovca zbog sumnje da je počinio krivično djelo zloupotreba službenog položaja. Istoričar Predrag Marković rekao je da je vrijeme da Evropska unija pokaže odgovornost kada je riječ o pitanju Kosova i Metohije, odnosno da utiče na Prištinu da odustane od politike izazivanja sukoba. Marković smatra da Brisel mora da utiče na stranu koja se opire svakoj normalizaciji odnosa u regionu. Vrijeme je da Evropska unija pokaže odgovornost kad je u pitanju kosovsko pitanje. Znači, u situaciju koju jedna strana ispoštuje sve što je obećala, to je srpska strana, a druga ništa, zaista može se zapitamo koliko je zaista u pitanju ugled Evropske unije koji ugrožavaju Albanci i prištinska strana. Znači, Evropska unija ako hoće da pokaže ozbiljnost, mora da stranu koja se opire svakoj normalizaciji da utiče na nju, a to je prištinska strana. Marković je kazao da je aktualna vlast u Prištini vinovnik svih nesporazuma. Najveći problem je Kurtijeva demagogija. Njemu je jedini cilj da na vatrenom antisrpskoj retorici dobije izbore. Tako da Kurti nema neki interes da se ponaša korektno. Tako da za sada ne možemo očekivati da pre njihovih izbora da Kurti uradi bilo šta konstruktivno. Marković je naveo da Evropska unija mora da stane iza sporazuma koje je sama podržala. Pa Evropa će kao i obično da se obruka, zato što nije u stanju da sprovede ono što je sama propisala, to su briselski sporazumi. A Amerika, u ranijim krizima Amerika je uvek puštala da se Evropa kompromituje, pa je onda na kraju rešavala. Rat u Ukrajini ušao je u 418. dan.
Ruske snage nastavljaju napade u pravcu Limana, Bahmuta, Avdejevke i Marinike. Posebno su žestoke i iscrpljujuće borbe za kontrolu Bahmuta. Sa druge strane, Slovačka isporučila Ukrajini više borbenih aviona MiG-29. Ukrajini nije bilo mirno ni za Vaskrs. Kijev navodi da se u Bahmutu vode krvave borbe, ali tvrde da njihovi vojnici odolijevaju napadima. Ukrajinske snage ispalile su 20 raketa iz višecijevnih bacača u pravcu Donjecka. Pogođena je crkva u kojoj je na Vaskršnjem denju bilo nekoliko desetina ljudi. S druge strane, Rusija oslobodila 130 ukrajinskih vojnika. Pored toga, posada protiv vazdušne odbrane uništila je jednu bespilotnu letjelicu ukrajinske vojske. Slovačka je predala Ukrajini svi 13 borbenih aviona MiG-29 koje je ranije obećala, saopštilo je Slovačko ministarstvo odbrane. Ukrajinski premijer Deniš Mihal saopštio je da će Svjetska banka izdvojiti 200 miliona dolara pomoći Ukrajini za obnovu energije. Danske vlasti se ne pridržavaju nikakvih crvenih linija po pitanju isporuke novog naoružanja Kijevu i ne razmišljaju o cijeni eskalacije sukoba za ukrajinski narod, izjavio je ruski ambasador u Kopenhagenu Vladimir Barbin. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu javno je Vladimiru Putinu pročitao izvještaj o vježbama koje je sprevela Pacifička flota. Na snimku emitovanom na državnoj televiziji, Putin je odgovorio ocjenom da su brze provjere pokazale da je Pacifička flota u visokom stepenu spremnosti i da je prioritet Rusije Ukrajina. Istovremeno, Putin se sastao sa kineskim državnim savjetnikom i ministrom odbrane Li Shangfuom i tom prilikom podsjetio na nedavnu posjetu kineskog predsjednika Xi Jinpinga Rusiji, navodeći da je ona bila veoma produktivna i da je razgovarano i o saradnji između vojnih resora. Putin je rekao da Kina i Rusija aktivno sarađuju u oblasti odbrane, redovno razmenjuju korisne informacije, sarađuju u oblasti vojno-tehničke saradnje i održavaju zajedničke vojne vježbe. Ministar spoljnih poslova Ruske federacije Sergej Lavrov boravit će od danas do 21. aprila u posjeti zemljama Latinske Amerike, u tokom koje će obići Brazil, Venecuelu, Nikaragvu i Kubu, saopštilo je Rusko ministarstvo spoljnih poslova. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz program naše televizije jer se uključujemo u prenos utakmice ABA lige između Zadra i Partizana. Pratite nas i na portalu adria.tv.